cijela svi smo izlazili iz auta i ja sad mojoj prijateljici Zelini kažem kako ćemo sad na takmičenje. Kao predstavnici Međlisa islamske zajednice Zavidovići, odnosno Mekteba Džemata Krivaja Smailbašići, u finalu 23. takmičenja polaznika Mektebske pouke su među ostalim učestvovale Ajna Momković i Zarina Zambaković. Pored činjenice da su osvojile prvo i treće mjesto u kategoriji kirajeta, okolnosti pod kojima su došle na takmičenje će im zasigurno ostati u dugom sjećanju. Nedugo nakon polaska za Sarajevo sa Mualimom Emirom Efendijom Bečićem su doživjele saobraćajnu nesreću. Pretrpjele su na sreću samo manje povrede, ali je nastavak puta bio upitan. Međutim, želja, upornost i snaga ovih djevojčica su presudili da po odobrenju dežurnog ljekara i saglasnosti roditelja stignu na takmičenje i osvoje nagrade. Obzirom da je u našoj mlađoj djevojčici Momković Ajne, koja je danas, hvala Allahu dželešanu, ubjedljivo bila najbolja u mlađoj kategoriji iz kirajeta, bila tolika želja i hrabrost da je to presudilo da smo mi danas bili na ovom takmičenju. Možda je to učinilo da su nas naraz i više malo upoznali svih muftiluka i međlisa. U svakoj nesreći ima i neke sreće, ima nekog dobra, pa evo, hvala Allahu dželešanu kad je tako. Za nastavak putovanja presudnu ulogu je imala želja i upornost 12-godišnje takmičarke Ajne. Ona nikako nije željela propustiti takmičenje za koje se od septembra pripremala, uporno vježbajući svakog dana. Na početku sam učila po jednom strancu, da kasnije po 5 stranica i već je ovo kako je 2021. godina, već smo tu počeli po 11 stranica, tako po 10 stranica. I ovo kad je krenulo takmičenje sam učila. Druga takmičarka Zarina se nije željela suprotstaviti mlađoj kolegici i zajedno su odlučile da nastave put za Sarajevo. Pa bila opcija, naravno da ne idemo ukoliko ne možemo, ali to se zavisi od nas i naših roditelja, ali pošto Ajna htjela baš da ide i u svim tim trenucima ona je bila baš uporna, onda se je na mene nekako pripasala ta sva njena upornost i ja sam željela da nastavim sa takmičenjem. Velika upornost i posvećenost djece, roditelja i mualima su doprinijeli da polaznici Mekteba Džemata Krivaja Smailbašići deveti put učestvuju u finalnom mektebskom takmičenju. Naša djeca kad dođe na takmičenje, oni se 2 godine pripremaju da bi došli, kandidirali se ispred džemata, da bi mogli ići na takmičenje, pa tako i Zarina i Ajna. Zarina istina bila je kad je bila u mlađoj kategoriji, pa je lakše bilo ispremati. Kad je bila 5. razred, sad je 9. razred, hvala Allahu dželešanu, za mene nešto posebno i najveći rezultat da dođemo na ovaj nivo, na nivo rijaseta. Finale 23. takmičenja polaznika Mektebske pouke održano je na Fakultetu islamskih nauka u Sarajevu. Mladi predstavnici muftistava takmičili su se u kategorijama iz kirajeta i općeg znanja.